Dobar dan, dobar sastanak i dobre vijesti. Jedinstvena je to ocjena tročlanog predsjedništva naše zemlje nakon susreta sa prvim ljudima Evropske unije u Briselu. Danas je na svim sastancima kazano da je Bosna i Hercegovina napravila značajne iskorake u realizaciji 14 prioriteta Evropske unije i da Bosna i Hercegovina treba da nastavi da predano radi na ispunjavanju svih obaveza iz tih 14 prioriteta. Ukoliko to bude tako, onda možemo očekivati kandidatski status u toku iduće 2021. godine. Sastanci su bili zaista dobri, pogotovo ovaj sa komisarom Varheim, gdje smo išli malo više u detalju neke konkretne stvari. Moram reći da sam zadovoljan i sastancima i atmosferom koja je vladala na sastancima. Oliver Varhelyi, evropski komesar za politiku susjedstva i proširenja, pozdravio je posvećenost članova predsjedništva provedbi 14 prioriteta i poručio da računa da će ih sve isporučiti. Bosna i Hercegovina može računati na značajnu finansijsku pomoć u okviru Evropskog ekonomskog paketa za regiju Zapadnog Balkana, koji će Evropska unija usvojiti naredne sedmice. Taj paket treba da pokrije izgradi komunikacije u pogledu izgradnje autoputeva, željeznica, u pogledu plinovoda, u pogledu digitalnih koridora i poveže sve glavne gradove zemalja Zapadnog Balkana i u tom pogledu bit će utvrđeno 18 projekata za čitav Zapadni Balkan koji će utvrditi te pravce i te koridore kako bismo mogli da se pripremimo i apliciramo, odnosno da izrađujemo dokumentaciju koja je potrebna za tako nešto. To je vrlo značajan paket koji treba da značajno podrži infrastrukturu, zatim da podrži energetski i ekološki razvoj cijelog regiona Zapadnog Balkana. Od toga dobar dio se odnosi na Bosnu i Hercegovinu. Za Bosnu i Hercegovinu je bitno da bude dio takozvanog malog Šengena, stav je evropskih zvaničnika. Zajednički je to stav i Džaferovića, Dodika i Komšića, ali konačnu odluku osim njih, kako tvrde, donijeće državni parlament i vijeće ministara. To nije nikakva zamjena za evropski put bilo koje države, nego da je to u stvari priprema tih država za članstvo u Evropskoj uniji. Evropska unija je jasno rekla da će podržati implementaciju tih vrijednosti u okviru zemalja Zapadnog Balkana i da će na samitu 10. novembra, kako je predviđeno samitu Zapadni Balkan Evropska unija, taj mini Schengen biti jedna od glavnih tema i da je veoma važno za Bosnu i Hercegovinu da bude unutra. Članovi predsjedništva upoznati su sa novim planom Evropske unije za rješavanje ilegalnih migracija. Podrazumijeva zadržavanje svih ilegalnih migranata na granicama, ali i izbacivanje onih koji se već ilegalno nalaze unutar zemalja članica. Isti plan odnosit će se i na Bosnu i Hercegovinu uz značajnu finansijsku pomoć.